I ove godine Budva je vaš najbolji novogodišnji izbor. 30. decembar, Gradska muzika Budve, Akademija Band, Dejan Petrović Big Band i Aleksandra Prijović. 31. decembar, Dječji hor Zvijezdice, Đorđe David i Deft Soul uz Ivanu Peters i gošću Slavicu Angelovu, Van Gogh i Toni Cetinski. 1. januar, koncert klasične muzike, muzika raspoloženja, Nikola Rokvić, Marija Šerifović i Željko Joksimović. Poručite onima koje najviše volite. Vidimo se u Budvi.